ili ona, nije važno. I sad šta se dešava? Austro-Ugarska to koristi, znači da nam objavi rat i šalju nam ultimatum 25. I mi sad na taj ultimatum odgovaramo na 9 pitanja, a 10 nam ne prije nešto tu smrdi. I onda 9, i onda mi im to vraćamo 25. a oni nisu zadovoljni i onda nam objavljuju rat. I šta se tu sad dešava? Rat kreće, znači. Prema nama. Ko sad, nema pojma. Toliko mi već. Imamo, znači, nemamo prvu pomoć, nemamo naoružanje na osmonaku slavi. Imamo 707.000 ratnika, znači. I šta se tu sad zbilo? Chain. Circle. Evo, stani, šta se sad tu zbilo? Ajde. Samo me podsjetite nas. Vojska kako je podeljena? Vojska na 3 armije, znači. Aha. Su 3 armije. Ko su komandanti? Komandanti su Živojin Mišić, znači, Stepa Stepanović i treći, Šturm. I tu je i Užička vojska, ona je za odbranu Beograda. Odakle su nas napali? Oni, znači, nam prave fintu da mi mislimo sa severa će nas napati, a oni sa zapada. Ko je presreo tu vojsku? Stepa Stepanović, on postaje vojvoda, znači, prva pobjeda 15. do 16. avgusta i on tu posle 4 dana isteruje komate iz Srbije, znači. I ta bitka se zove? Ta Cerska bitka.